uvaženi gledalci, pratite dnevnik Gradske radio televizije. Slijede naslovi koji su obilježili dan za nama. Rektor Vladimir Božović, osnivači offshore firmi u Delaveru, SAD, preko kojih se nezakonito finansiraju platforme sa kojih se širi vjerska i nacionalna mržnja i netrpeljivost i po njegovim upustvima proganjaju svi koji misle drugačije, tvrdi DPS četnička ideologija dio je propagande Crkve Srbije, ocijenio istoričar Šerbo Rastoder za Gradsku, komentarišući skup u selu Zaostro, na kojem je episkop te crkve metodije ponovo veličao četnike, a partizanima pripisivao zločine koje istorija nije potvrdila. Predsjednik Milatović mandat za sastav nove vlade dodijelio lideru PES-a Milojku Spajiću, od kojeg, kako kaže, očekuje odgovornost i ekspeditivnost prilikom njenog formiranja. Zapad ne može više da pravi greške na zapadnom Balkanu jer se pokazalo da meki pristup Beogradu ne funkcioniše, smatra holandski poslanik u evropskom parlamentu Teis Roiten. Rektor Univerziteta Crne Gore Vladimir Božović, osnivači offshore firmi u Delaveru, Sjedinjene države, preko kojih se nezakonito finansiraju platforme na kojima se širi vjerska i nacionalna mržnja i netrpeljivost, tvrde u Demokratskoj partiji socijalista. Port parol DPS-a Miloš Nikolić saopštio je da se na taj način finansiraju na desetine stranica i stotine botova koji su pod kontrolom samog rektora koji aktivno promovišu politiku velikosrpskog nacionalizma, podržavaju rusku agresiju na Ukrajinu i po njegovim upustvima proganjaju sve koji misle drugačije. Portal Inforest, čiji je vlasnik rektor Vladimir Božović, a koji se upravo finansira na ovakav način i to novcem sumnjivog porijekla, prepoznati u izvještaju State Departmenta kao dio ruskog propagandnog ekosistema u Crnoj Gori, navode u DPS-u. Sve to nije smetalo slobodijacima od 30. avgusta da upravo Božovića, čija je životna misija usmjerena isključivo na rad protiv interesa Crne Gore, postave na čelo vjerovatno i najvažnije institucije u državi. Braniće se, kaže Nikolić, rektor Univerziteta Crne Gore i ovoga puta čutanjem. Tihovanjem kojim nastoji pokazati mudrost i održati mistiku i intrige, Božović zapravo samo krije sobstveni strah budući da nema hrabrosti da prljave poslove obavlja sam, već unajmljuje razne Rajčeviće, Ivanoviće, Peroviće i ostalu poslugu iz raznih oblasti. Ipak DPS neće ćutati, već će nastaviti da ukazuje na Božovićeve radove, čija je funkcija najbolji sinonim degradacije Crne Gore nakon 30. avgusta. Vjerujemo da do vijeka neće ćutati ni tužiloštvo, već će provjeriti sumnjivo poslovanje rektora i konačno pronaći ko je u sistemu nadležan za suzbijanje govora mržnje u Crnoj Gori, poručio je Nikolić. Godinama traje antidržavna, superdestruktivna i veoma opasna rabota koju sprovodi portal odnosno neregistrovana medijska platforma InfoRes, čiji osnivač rektor Univerziteta Crne Gore Vladimir Božović, a institucije ne reaguju, ocinio je diplomata i predsjednik Crnogorskog Helsinškog odbora za ljudska prava Miodrag Vlahović. Vlahović ističe da je Božović raskrinkan, te da su podaci koje je iznio Port Parol DP sa Miloš Nikolić godinama poznata priča i da sve liči na filmski scenarijo. Dodaje da ne iznenađuje sve učestalija frekvencije incidenata na nacionalnoj i vjerskoj osnovi, već to što policija ne reaguje. Nije jasno kako rektor Univerziteta Crne Gore može biti osnivač medija koji propagira govor mržnje, kaže Vlahović da on čak uređuje Facebook stranicu tog medija, koji, dakle, ponavljam, nije registrovan, koji ne, ne širi mržnju i ksenofobiju i agresiju prema pripadnicima, samo prema pripadnicima manje brojnih naroda ili e, politički relevantnim ili eksponiranim ličnostima iz tih grupacija crnogorskog društva, nego svima koji su suprotni ili suprostavljeni ili pokušavaju da pruže otpor onome što je po njegovim autentičnim riječima, sobstvenim, dakle, riječima gospodina Božovića, njegova misija u Crnoj Gori. On je, na neku, u nekoliko navrata o tome, postoji video, audio, zapisi i pisani tragovi, promovisao neku svoju misiju kroz, između ostalog, između ostalog, što je veoma intrigantno, interesantno u ovim oslovima, specifičnu ulogu Srpske crkve, tj. Crkve Srbije u Crnoj Gori, koja je najbolji transmiter ili, ako hoćete, agent i promoter ruskih interesa u Crnoj Gori ključno pitanje je dodaje zašto državni organi ne reaguju na širenje nacionalne i vjerske netrepeljivosti Info.res portala. Imate jednu u suštini antidržavnu, super destruktivnu i opasnu rabotu koja traje godinama i gdje se ja s vama naravno potpuno slažem da je bilo vremena i povoda i razloga da se reaguje na to što radi Info4S i prije 30. avgusta 2012. godine ali znate mi živimo u konkretnom dobu u konkretnom kontekstu i potrebno je konačno da se reaguje tako da ja očekujem da tužilaštvo počne da radi svoj posao jer je odgovornost njihova ne samo prema regulama zakona i prema ustavnim određenjima njihove samostalne pozicije u okviru pravnog sistema i političkog sistema Crne Gore nego prema svima nama pojedinačno prema građanima Crne Gore ovaj u cjelini moraju do reaguju na takve stvari zato što su to ozbiljna krivična djela. Vlahović ističe da je etnička distanca u crnogorskom društvu u posljednje tri godine pojačana. Učestala frekvencija, pojačana frekvencija takvih incidenata nije ni malo slučajna. I sve muticaja sa strane, sve to može da se znate inscenira, postoji direktna veza sa onim što sam ranije kazao. Ako, ako vas sistem marginalizuje i promoviše takozvani narativ promoviše retoriku, promoviše verbalne i druge napade na vas sa pozicija vlasti, onda je sasvim neizbježno, uzročno, posljedično vezano da vi od takozvanih običnih građana imate pojačanu, po, pojačanu frekvenciju ili veći broj te vrste ugrožavanja ljudskih prava i sloboda na osnovu nacionalne vjerske i svake druge netolerancije i mržnje. Ukoliko partije bivšeg DF-a budu dio nove vlade, ona neće biti evropske orijentacije i evroatlanskog karaktera, smatra Vlahović, i poručuje da nam tek predstoji turbulentno razdoblje. Anikšićka policija je nakon saznanja da je sa Facebook profila pod imenom Đorđe Tadić upućena prijetnja smrć uredniku i zamjeniku urednika Antene M, utvrdila da je riječ o 62-godišnjem sugrađaninu ĐT pretresla stan koji koristi oduzela pištoj za koji je posjedovao oružani list i 115 komada municije različite vrste i kalibra u ilegalnom posjedu, saopšteno je iz policije. Protiv njega je po nalogu osnovnog državnog tužilaštva podnijeta krivična prijava zbog sumnje da je izvršio krivično dijelo nedozvoljeno držanje oružja i ekspoznivnih materija, dok je u dijelu prijetnji državni tužilac konstatovao da nema elemenata krivičnog dijela koje se goni po službenoj dužnosti. Podsjetimo sa profila Đorđije Tadić na Facebooku je ostavljen komentar pod hitno likvidirati urednika i zamjenika, a ostalo ugasiti. Iz ambasade SAD-a soopštili su da su zabrinuti zbog prijetnji anteni M, ističući kako novina Moraju biti bezbjedni i pozvali vlasti da istraže sve oblike zastrašivanja ili nasilja nad medijima. A u Gornjem zaostru kod Berana utorak je služen parastos vođama kvinstičkog pokreta u drugom svjetskom ratu, a episkop Budimljansko-Nikšićki Metodi Ostojić ponovo je veličao četnike odgovorne za ratne zločine i masovne pokolje civilnog stanovništva. Dok je Metodi je tom prilikom partizanima pripisao zločine koje istorijska nauka nije potvrdila, istoričar Šerbo Rastoder za Gradsku kaže da ideologija četničkog pokreta postala dio propagandne matrice dila Crkve Srbije. Episkop Metodije je tokom parastusa u Gornjem Zaostru, koji je prethodio tradicionalnom četničkom skupu, optužio partizanski pokret za istoriju nepoznate navodne zločine prema okupatorima italijanima. A onda ti koji su vodili te druge, komunisti koji su svakakve zločine radili, ali mi koji sljedujemo za istinom smijemo reći istinu, da su jame napunili od kojih su neke dan danas, a to je strašno reći u 21. vijeku, pune ljudskih nevinih kostiju, oko Nikšića, Kotor jama. Ima jama talijanka gdje su italijane također bacali. Ubili su sveštenika, ugledne ljude, domaćine. Dan danas su te jame pune i ne smije niko da pomene njihove imena, ni da krene da vadi ljudske koste iz tih jama. Na Krnovu je pobijeno nekoliko stotina nenaoružanih mladića, bez sude i presude, od partizanskih jedinica 1944. godine, strijeljani u dolinama i vrtačama. Nisu često ni sahranjeni, zakopani, a sve su bili momci iz crnogorskih plemena. Izbor zaostra za održavanje četničkih skupova nije slučajan, navodi pobjeda, jer je to selo u blizini Berana tokom drugog svjetskog rata bilo štab Kvislinga, ratnog zločinca i vođe crnogorskih četnika Pavla Đurišića, koji je, prema pisanju istoričara Radoja Pajovića, boravio u gornjem zaostru prije pohoda na Bihorski kraj Pljevlja, u kojem je ubijeno oko 15.000 muslimana. Četnički pokret je ideološka matrica dijela srpske političke elite, kaže zagradsko istoričar Šerbo Rastoder i dodaje da Četnička ideologija jeste poražena, ali ne i pobjeđena. Tu ideologiju ili njen, ajde da kažem, najgori dio je prihvatila Srpska crkva kao svoju ideološku matricu propagande neve politike. Metodi je priča samo priču koja je kao takva nedovršena i kao takva ima utjecaje na onaj dio nasljeđe ljudi koji se bazira ili koji se odnosi na ono što je četečka ideologija na ovom prostoru. Rastoder smatra da je metod je zlopotribio slobodu govora, te da je takvo pretjerivanje kažnjivo i zakonom. A odbijanje da se primjenjuje zakon na te, na te događaje je u stvari polički stav. Pre tome ja nisam za kažnjavanje i nisam za sancionisanje govora, ali jesam za zahtjev polički elitima da se Precizno je bitno odrede šta to ljudi biraju iz istorije, da li ono najbolje ili ono najgore u sebi. I pojedinci unutar Crkve Srbije svjesni su istorijskog revizionizma od strane ne samo Crkve, već i države Srbije. Naime, episkop Pakračko-Slavonski Jovan Čulibrk, inače stručnjak Crkve Srbije za holokaust, je na tribini Srpskog privrednog društva Privrednik u Zagrebu govorio u ovećanju broja srpskih žrtava u Jasenovcu. Mi imamo sada slučaj revizionizma u Srbiji i u Republici Srpskoj koji je masivan s naše strane. To je podrška lažnoj priči sa profesorom Gideonom Grajfom koji se pojavio u Srbiji. Svi znamo ko je. Svi znam, profesionalni istoriče znaju ko je. Svi znaju da je cirkus, jer Grajf već govori o milijoni četvrsto hiljada žrtava Jasenovca. Znači ne više ni o sedamsto hiljada, nego milijon četvrsto hiljada i nauka, struka, ćuti. Episkop je dodao kako se niko ne bi trebao zavaravati jer je projekat revizije zapravo državni projekat Srbije u kojoj struka ne postoji. Predsjednik Jako Milatović zodijelio je mandat za sastav nove vlade, lider lideru pokreta Evropa sad Milojku Spajiću. Milatović je podsjetio da ustavni rok za predlaganje programa i sastava vlade počinje od dana određivanja mandatara, kao i da će trajati 90 dana predsjednik države je obrazlažući odluku o od dodjeljivanju mandata kazao kako se u konsultacijama jedino isteklo ime Milojka Spajića. Milatović kaže da od Spajića očekuju odgovornost i ekspeditivnost u formiranju nove vlade. Kao predsjednik Crne Gore smatram da je Crnoj Gori u ovom trenutku potrebna stabilna politička vlada, nesporne evropske i reformske profilacije, čiji će konstituenti u Skupštini Crne Gore presudno doprinijeti realizaciji svih neophodnih imenovanja u pravosuđu, otvoriti dialog o izbornoj reformi i efikasno djelovati kada su u pitanju inicijative od važnosti za unapređenje vladavine prava, bolji životni standard i ubrzanje evropskog puta. Ukoliko Spajić ne bude mogao da formira vladu, može da vrati mandat, navodi Milatović. Ja mu želim uspjeh da odgovorno i brzo okonča proces formiranja vlade iz razloga što smatram da je Crnoj Gori konačno potrebno da dobije stabilnu političku izvršnu vlast koja će odgovoriti svim izazovima sa kojima se naša zemlja suočava. Ukoliko gospodin Spajić u bilo kom trenutku ne bude mogao da sastavi vladu, on naravno može da vrati mandat u tom trenutku ustavom, odnosno zakonom o predsjedniku Crne Gore. Predviđeno je da ja obavim novi, novu rundu konsultacija i da dam onda mandat nekome drugome. Milatović ističe da će kao predsjednik države pažljivo pratiti pregovore o konstituisanju buduće vlade sve do finalizacije cjelokupnog procesa. Zapad ne može više da pravi greške na Zapadnom Balkanu, jer sadašnja politika prema Kosovi i Srbiji ne funkcioniše, ocinuje holandski poslanik u Evropskom parlamentu Tis Rojten, jedan od potpisniha poziva vrhu SAD, Ujedinjenog kraljevstva i Evropske unije na promjenu pristupa regionu. Član odbora za spojne poslove u Evropskom parlamentu za Radio Slobodna Evropa ističe da je na Balkanu neophodan uravnoteženiji, proporcionalni pristup međunarodne zajednice. Evropska unija mora shvatiti da je stabilnost Balkana ključna za stabilnost čitavog kontinenta, navodi Rojten i dodaje da poslanici preventivnom diplomatijom traže jasan i koordinisan pristup pregovorima o normalizaciji odnosa Beograda i Prištine. Prije svega mora se stati na kraj sadašnjem pristupu, a to se uglavnom tiče mekšeg pristupa prema predsjedniku Srbije Aleksandru Vučiću, koji po mom mišljenju utiče ne samo na poslove Bosne i Hercegovine, podržavajući predsjednika entiteta Republika Srpska Milorada Dodika, nego i prepreka napredovanju na putu normalizacije odnosa Kosova i Srbije, što je prijeko potrebno. Drugo, moramo biti vrlo jasni o tome šta tražimo od partnera u cijelom regionu. Dodaje da to znači jačanje eufora u Bosni i Hercegovini i kvora na Kosovu, kako bi međunarodna zajednica mogla da garantuje stabilnost i odgovori na krize. Svaki put kada neko u regionu podriva stabilnost i put ka integracijama mora doći do reakcije. Ali to se nije dogodilo poslednjih mjeseci i godina jer smo dopustili mnoge incidente. Ovo pokazuje da su poslanici u mnogo država svjesni da smo u ključnom trenutku i da ne možemo ovo pitanje ostaviti iza ljetnih praznika. Stvari se sada dešavaju i to pokazuje da želimo da diplomatski vrh djeluje i da postoji koordinacija među njima. Treba učiti iz prošlosti, odnosno 90-ih, kada je Zapad vjerovao da će krizu riješiti mekim pristupom Beogradu, ali se to pokazalo kao pogrešno, navodi Rojten. Ističe da Evropska unija mora djelovati jedinstveno, bez različitih stavova prema situaciji u Bosni i Hercegovini i na Kosovu. Mislim na različite predstavnike, različite ambasadore u pojedinim zemljama koji su ponekad podržavali različite stavove, a ponekad stvarali zabunu. Da navedem primjer, bilo mi je veoma čudno, iako imam u vidu tenzije da su Sjedinje američke države obustavile vojne vježbe sa Kosovom, ali nedelju kasnije izvele su vježbe sa srpskom vojskom. Čak i dalje odgovore koje nijesu uvijek bili usklađeni kada je riječ o srpskom kidnapovanju trojice kosovskih policajaca. Mislim da su Sjedinjenje države reagovali odlučnije od Evropske unije. Tako nešto stvara konfuziju, pa je važno imati koordinaciju. Potpisnici pisma nisu neprijatelji Srbije koja bi umjesto Rusije trebalo da izabere evropsku budućnost, što bi bilo najbolje za cijeli region, poručio je Reuten. I Srbija se može naći na udaravu brisalskih mjera. Ukoliko države članice EU procijene da Beograd ne čini dovoljno da utiče na deeskalaciju aktuelne krize, izjavio je port parol službe za spoljne poslove EU Petar Stano. Predstavili smo mjere protiv vlade Kosova zbog njihove nemogućnosti da krenu evropskim putem ka deeskalaciji. Sve radimo u koordinaciji sa 27 članica EU i partnerima, prvenstveno SAD-om. Uvešemo i mjere protiv Srbije ako države članice procine da u trenutnoj atmosferi i uzimajući u obzir trenutni kontekst, Srbija ne radi ništa na smirivanju napetosti, rekao je Stano, odgovarajući na novinarsko pitanje. Izjava predsjednika Srbije Aleksandra Vučića da će Ukrajina izgubiti sve u jednom danu ukoliko priznane na zavisnost Kosova potpuno od udara od političke, geopolitičke i međunarodne stvarnosti istakao je advokat i predsjednik udruženja Oktobar Čedomir Stojković za Beogradski danas. Kako navodi, niko u Evropi ne vidi Kosovo kao sastavni dio Srbije, ni zemlje koje ga nije su priznale, pa čak ni Vučić, iako to ne želi da prizna. Vučić je mislio da će, ako prizna Kosovo, moći da ostane vječno na vlasti, da će mu to dozvoliti Zapad i svijet da bude poltron Rusije i istovremeno diktator Srbije, kaže Stojković. Ističe da Vučić zajedno sa Miloradom Dodikom pokušava da ostvari zločinačku politiku Slobodana Miloševića. Srbija mora da bude dio Evrope i prijatelj Zapada, jer samo tako imamo nadu da ćemo se razvijati, poručio je Stojković. Agresija na Ukrajinu se nastavlja. Počela je evakuacija Kupjanske oblasti nakon ruskog granatiranja. Vatrena stihija na Havajima, najmanje 36 mrtvih u velikim požarima. Lider Sjeverne Koreje najavio intenziviranje priprema za mogući rat. Slijede vijesti sa međunarodne scene. Ukrajinski zvaničnici naredili su evakuaciju Kupjanske oblasti usred intenzivnog ruskog granatiranja tog područja. Rusi su ranije tvrdili da su njene snage zauzele ukrajinske položaje oko Kupjanska u oblasti Harkov, grada koji je Ukrajina uspjela da oslobodi u septembru prošle godine, ali koji je agresor sada ponovo napada. Umeđu vremenu Poljska će, navodi ministar odbrane Marius Blaščak, prebaciti do 10.000 dodatnih vojnika na granicu sa Bilorusijom kako bi odvratila agresora od potencijalnog napada napada. Najmanje 36 osoba poginulo je u požarima širom Havajskog ostrava Maui, saopštili su zvaničnici. Požari su tokom noći uništili stotine zgrada, a najmanje 20 ljudi je povrijeđeno. Na sastanku partijskog vrha Sjeverne Koreje Kim Jong-un najavio je intenziviranje priprema za mogući rat prenose južnokorejski mediji. Navodi se kako je lider Sjeverne Koreje zahtijevao da se pripreme za mogući rat podignu na viši nivo, povećao proizvodnje naružanja i češće organizuju vojni manevri. Sastanak je održan u očima Nevara Južne Koreje i Sjedinjenih američkih država najavljenih za kraj avgusta. Ponovo domaće teme, metodologija formiranja cijena goriva u Crnoj gori i dalje ista, odnosno uslovljena odnosom dolara i eura i cijenom energenata na svjetskom tržištu i najavljeni rast neće se odraziti na povećanje cijena namirnica. To je ocijenio ekonomski analitičar Vasilije Kostić nakon što su vijesti pozivajući se na naftne kompanije objavile da će sve cijene goriva od utorka poskupiti 9 do 11 centi. To se dešava jer tržište ne reaguje na taj način i ne preliva se ono što se dešava na tržištu energenata na ostala. Za povećanje cijene proizvoda ključna je radikalna promjena odnosa ponude i potražnje. To se za sada ne dešava i vjerujem da u dogledno vrijeme neće uticati na rast cijena. Kazao je Kostić, Antenije. A u Ulcinju boravi oko 47.000 registrovanih gostiju prema podacima lokalne turističke organizacije s koje naglašavaju da ih je i više, ali da borave u nelegalnom smještaju. Statistika pokazuje da je turista najviše iz zemalja regiona. Uprko kiši koja je padala početkom avgusta, u Ulcinju ima dosta gostiju. U lokalnoj turističkoj organizaciji zadovoljni su ovogodišnjom sezonom. Zadnji presje koji smo imali bilo je blizu 47.000 gosti uprijavljeni, što je bilo negde oko 7% bolje od prošle godine. E, očekujemo da će e, ovi dana biti još bolje stanje što se tiče prijave. Ključni problem je, kažu, u lokalnoj turističkoj organizaciji nelegalni smještaj, a da je sezona u Ulcinju bolja nego što govore podaci, ističu i hotelijeri i zakupci plaža. Borovića tako se ne plaća kako treba, ali ja mislim da imamo dosta gosti duplo i više nego što je prikazano na Borovićnom taksi. Kapaciteti su 100%, po 100 popunjeni cijelog jula, očekujem i august da će tako da bude, a inače imamo rezervacije i utokom septembra. Statistika pokazuje da su i ove godine u Ulcinju najdominantniji gosti iz zemalja regiona raduje činjenica da svake godine imamo više gostiju iz njemačkog tržišta. Ove godine su oni u procentualno 11%. I onda imamo goste iz Poljske, Češke, Rumunije, Rusije i iz drugih regionalnih, da kažemo, tržišta sa manjim procentom učešća u broju prijavljenih gostiju. Očekivanja u lokalnoj turističkoj organizaciji su da će turista biti i tokom septembra, ali i oktobra. Minuti posvećeni kulturi, predstava Ustav Reflektor Teatra iz Beograda biće izvedena s jutra veče na ljetnjoj sceni u Staroj varoši. Predstava je dio podgoričkog kulturnog ljeta koje se nastavlja tokom vikenda na Starom Majerdrumu, festivalom elektronske muzike. U toku su finalne pripreme za prvo dvodnevno izdanje festivala elektronske muzike Higher Sense Vibrations. Za ovaj vikend na prostoru sportskog aerodroma Špiro Mugoša organizatori najavljaju zabavu od sumraka do svitanja uz tehnomuziku. Festival krećemo od 6 sati popodne do 6 sati ujutru, to je za petak. 11. august, a u subotu krećemo isto o 6 popodne do 7 sati ujutru. Prvu noć na glavnoj bini otvara Dejan Milićević, posljednje njega ide Nancy Live, Spartak, Kozlov, Zajs, drugu noć je tu Firefighter 46, Stevan Mandić, Metodi Hristov, Yellow Heci, Steve Shaden i ja. Ja zatvaram tu drugu noć od 5 do 7 sa mojim psajtrensi. Setom... dosta ljudi nam dolazi ovaj, koji žive po Evropi i slično, koji sad trenutno ljetuju u Crnoj Gori, vide festivali, svi dolaze kod nas. Tako da očekujemo da će ove godine već festival, da kažem, promjeriti neke granice. Pa očekujemo da ćemo okupiti tu do 4000 ljudi. Iako su najveći dio publike mladi ljudi, na ranijim događajima koje su organizovali bilo i starijih. Misija festivala i jeste povezivanje ljudi svih generacija iz raznih krajeva svijeta uz energičan tehnozvuk. Pokušavamo da objasnimo ljudima da smo svi mi jedno i da je cilj u suštini dobro odruženje i da se povezujemo i da u neku ruku isto utičemo i na svijest ljudi u tome da podignemo tu vjeru u sebe, vjeru u sebe, u svoje snove, u svoje kreacije. Zadnje događaje naše je bilo je tu ljudi od 16 do 66 godina. Imali smo ekipu ljudi koji su preko 60 godina, 60 plus godina, njih bogom i 30 tak je bilo. Prosto smo se oduševili jer volimo da povezujemo. I nekako je lijepo kad vidimo u stvari šta je muzika. Muzika u tom obliku pokazuje da nije bitno koliko godina imamo, a svi smo došli s istim ciljem. Na dvije festivalske bine nastupit će 25 DJ-eva, a među svjetskim zvijezdama elektronske muzike je i 18 domaćih izvođača. Karte su u prodeji, informacije o satnici i programu dostupne su na stranicama društvenih mreža festivala i na zvaničnom sajtu hiresense.me. Uvaženi gledalci, bilo bi to sve što smo vam pripremili u večerašnjem dnevniku. Slidi meteo, nakon toga i sportske aktualnosti uz naše kolegu Aleksandra Sekulovića. Želimo vam ugodan ostatak večeri.